Ja sam Vladimir Lokas, vlasnik porodične radionice Lokas, koja se bavi proizvodnjom koženih kaiševa i novčanika. Lokas je zanatska radionica za izradu kožne galanterije, čija istorija traje više od 7 decenija. Temelje porodične tradicije udario je deda Vladimira Lokasa, koji je treća generacija sarača. On je očuvao vrednosti ručnog rada, uključivši savremeni dizajn i estetiku, stvarajući proizvode koji objedinjuju dugotrajnost i eleganciju. Specijalnost Lokasa su muški i ženski kaiševi, novčanici, torbe, kao i aksesoari u vidu kožnih futrola i privezaka. Svaki predmet je izrađen od prirodne vegetabil kože iz Toskane i prolazi kroz ruke iskusnih majstora, što garantuje prepoznatljiv kvalitet. Kao sertifikovana radionica sa statusom čuvara starih zanata, pored standardne ponude, Lokas nudi i rešenja po meri, kao i korporativne poklone sa brendom i logovom kompanije na proizvodima i ambalaži. Njihova misija je da spoje funkcionalnost, estetiku i dugotrajnost u kožnim proizvodima koji prate kupce dugi niz godina. Kožna galanterija Lokas je dostupna širom Srbije, ali i regiona, jer kvalitet ručnog rada ne poznaje granice.